već gotovog posla ili komplikacija? Ne, što se tiče fotografije, znači, već je rečeno i rekao sam, bio sam pozvan na krizmu i ja se odazivam na te, naravno, pozive. Ja i Dabro se poznajemo možda i 20 godina, zajedno smo bili u sportu, trenirali smo zajedno i moja prijateljstva nisu ograničena na stranačku pripadnost, nikad bila niti će biti. S njim sam bio prijatelj prije i sada i danas sutra ću sigurno biti s njim, jer politika i prijateljstvo se kod mene ne miša. Pa naravno da smo razgovarali neformalno o svemu, komentirali, razgovarali, ali zna se tko vodi pregovore i tko je u pregovorima ključan i tko donosi odluke. Mislite li da postoji